Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate 1069. epizodu Kviza naslovna strana. Večeras pratite drugi susret trećeg četvrtfinalnog para. Na prvoj takmičarskoj poziciji sedi Vladimir Mladenov. Vladimire, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dobrodošli u nastavak svog takmičenja. Evo da proverimo kakva je situacija sa poenima. Za sada 106 sakupljenih poena. Lepo, vi ste u blagoj prednosti u odnosu na drugog Vladimira. Pa kao što ste rekli na kraju prošle epizode, bolje je da imam malo više nego malo manje. Tako je. Eto, ne bude tako. Da. Želim vam mnogo sreće večeras. Hvala. Vladimir Vojnović je na drugoj takmičarskoj poziciji. Vladimire, dobroveče i vama dobrodošli u nastavak takmičenja. Dobroveče. 96 poena, dakle 10 poena manje. Niste baš u boljoj poziciji u odnosu na vašeg protivnika, ali opet je ovo nešto što definitivno može da se stigne. Samo da se ne desi neki peh. Hvala. U drugoj igri, na primjer. Na primjer, to je baš kiks bio. Nadam se da neće. Dobro. Dakle, koncentracija je tu. Spremni smo za početak, može. Jesmo? Da. Može. Idemo na prvu igru Slike sveta. U igri Slike sveta našim takmičarima dajemo sliku, ispod slike kratak opis, dakle po koja reč, malo da im pomognemo, da vidimo prvu sliku i prvi opis. Aerodrom u obliku aviona u gradu, Mladenov. Abu Dhabi. Ne. Vojnoviću. Dubaj. Tačno. On će igrati ulogu Michaela Jacksona u novom filmu o kralju pop muzike. Nas. Dalje. Jafar Jackson. Treća slika, velelepna stara kuća u gradu. U Aranđelovcu. Tačno. U borbi za vrh ATP liste. Carlos Alcaraz. Tačno. Još jednog. Bio je jedan od onih koji su pokrenuli svet da 24 sata igra rock'n'roll. Znate li vi možda? Nemam ideju. Billy Haley. Da vidimo dalje. Pevač i kompozitor. Dado Topić. Tačno. Najveći prirodni kameni toranj na svetu, u Tihom okeanu, zove se... Vojnović. Rakijat. Šta kažete vi? Šiljak. Zove se Bolova piramida. Pesnik. Dobricević. Tačno. Glumac, autor potresne autobiografije. Fehmio. Tačno. Dobio je Nobelovu nagradu za Teslino otkriće i patent radija. Marconi. Tačno. Eksperimentalni grad budućnosti, Auroville, nalazi se u državi... Kuwait. Ne. Saudijska Arabija. Tačan odgovor je u Indiji i idemo na poslednju sliku u ovoj igri. Autor dokumentarnog filma Trenutak sna o You grupi. Ko je autor? Jelić. Vojnović? Ne. Darko Lungulov. Eto, prva igra je završena, da vidimo kako je stanje na tabeli. Dakle, tek se zagrevamo. Vladimir Mladenov ima 9 poena, Vladimir Vojnović 12. Ukupno je 115 prema 108. Sledi igra slovo po slovo gde se traži najduža reč. Za početak takmičari će birati slova, tačnije biraju da li žele samoglasnike ili suglasnike, pa da krenemo od toga. Izvolite Vojnoviću. Suglasnik. L. Samoglasnik. I. Suglasnik. N. Samoglasnik. A. Suglasnik. V. Samoglasnik. O. Suglasnik. P. Samoglasnik. O. Suglasnik. K. Samoglasnik. O. Suglasnik. M. Samoglasnik. Za kraj slovo I.
isteklo je vrijeme. Da vidimo ko ima koliko slova. Vojinović. 10. Mladenov. 7. Kažete vi? Pomilovano. Bravo, to je reč koju prihvatamo. Vaša reč? Pokloni. I ovo je reč koju prihvatamo. Komplikovano je bila naša 12-ica, ali nažalost nije bilo prave kombinacije slova, nedostajao je jedan suglasnik za ovu reč. Da vidimo kako je stanje sada. Posle druge igre, Mladenov ima 23 poena, a Vladimir Vojinović 38 poena. Ukupno je 129 prema 134 ovoga puta za Vladimira Vojinovića. Stižemo do matematičke igre u kojoj je zadatak naših takmičara da startni broj svedu do nule za 60 sekundi. Brojeve će sami takmičari zaustavljati, prvo startni broj, potom i 6 pomoćnih brojeva, pa da vidimo brojev. Startni broj je... Stop. 170. Stop. 9. Stop. 4. Stop. 70. Stop. 5. Stop. 3. Stop. I 15. Isteklo je vreme. Vojinoviću. 1. 0. Izvolite, Vladimire, da čujemo kako ste došli do nule. 70 puta 3 minus otvorena zagrada, 15 minus 5 zatvorena zagrada, puta 4 i minus startni broj. Bravo. Bravo, nula je tu. Vladimir dobio poene. Idemo na drugi deo ove igre. Stop. Startni broj je sada 794. Stop. Evo i ostalih brojeva. 5. Stop. 2. Stop. 30. Stop. 9. Stop. 5. Stop. I 65. Izvolite. Minus 5. Kakva je situacija kod vas? Vojinoviću? Morate da... 6. Dobro, izvolite. Evo ovako.
65 put otvorena zagrada 5 plus 5 plus 2 zatvorena zagrada plus 9 minus startni broj. Jeste ovo minus 5. Uzimam Mladenov poene i u drugom delu ove igre da vidimo kako izgleda sada tabela. Nakon matematičke igre Mladenov ima 66 poena, Vojinović 38, a da vidimo sada ukupno 172 prema 134 za Mladenov. Dakle, do treće igre mi smo imali već dva obrta u ukupnom skoru, vrlo je napeto. Idemo sada na igru Leksikon, četvrta po redu igra, u kojoj ćemo imati pitanje iz opšte kulture, kojih će biti 30, po 15 za svakog takmičara. Igra se po principu tie-break, a započinje igru Vladimir Mladenov. Prvo pitanje glasi ovako. Zajednička večera prvih hrišćana kao simbol bratstva i ljubavi. Na slovo A. Apostolska. Ne. Agape. Tako je. Tražimo turcizam za ogrtač ili plašt. Da. Tačan odgovor je biniš. Stepen ostvarljivosti i objektivna mogućnost. Vojinoviću. Verovatnoća. Tako je. Na redu je sada Vladimir Mladenov. Vrsta pšenice sa kratkim izbojcima je na vrhu pasa. Golica. Jeste. Evo još jednog. Stara poderana stvar. Na D. Dronjak. Tačno. Nerešen rezultat, izjednačenje u teniskom gemu. Džus. Tačno. Vođenje popisa, konstatovanje činjeničnog stanja. Elaboriranje. Ne. Evidencija. Tačno. Težnja za postizanjem, potreba za nečim. Žudnja. Prilika za vas. Želja. Tačno. Znak obeležje, pretkazanje, Mladenov. Znamen. Prihvatamo, tako je. Stižemo do 10. pitanja. Pustinja koji iz verskih razloga živi na usamljenom mestu. Isposnik. Tačno. Evo još jedno pitanje za vas. Izuzetno brzo kretanje, trčanje. Jurišanje. Mladenov. Jurnjava. Pretarano sjajne, ali i prazne svečanosti ili stvari bez vrednosti. Mladenov. Nesta. Da. Erefeke. Stižemo do slova L. Vrsta krečnjaka neophodna u proizvodnji cementa. Nas. Vojinoviću. Laporac. Tačno. U pesmi Vojkana Borisavljevića šta je samo reč i ništa više? Ljubav. Da. Jednoličnost, dosada. Vojinoviću. Monotonija. Tako je. Mladenov, vaš je red. Osnivač astronomske observatorije u Beogradu. Novaković. Ne, već Nedeljković Milan. Rodno mesto Petra Petrovića Njegoša. Njeguš. Tačno. Naknada zaposlenom pri prekidu radnog odnosa zbog odlaska u penziju. Otpremnina. Tako je. Četvrto agregatno stanje. Plazma. Deo vremena, period. Razdoblje. Slovo S.
Naziv za najduži i najkraći dan u godini? Solstici. Jeste. 22. pitanje. Tanka pločica za sviranje tambura ili gitare? Trzalica. Tačno. Muški kožni pojac sa pregradama za novac i nakit? Čimiš. Ne. Mladenov. Čumruk. Čemer. Malaksalost zbog dugog i napornog rada? Umor. Tačno. Spoljni izgled, oblik? Fasada. Ne. Ojnoviću. Figura. Forma. Nauka o tkivu? Histologija. Da. Linija? Crta. Teško prohodna mlada niska šuma? Čester. Bravo. Kreolsko jelo sa jajima i plodovima mora, specijalitet New Orleansa? Džuma. Vojnoviću. Ništa. Tačan odgovor je džambolaja. I idemo na poslednje pitanje, slovo Š. Starinski slatkiš od krompirovog testa? Znate li vi, Mladenov? Ne znam. Tačan odgovor, šuf nudle. Završili smo i ovu igru, da vidimo kako je stanje na tabeli sada. Vladimir Mladenov ima 84 poena, Vladimir Vojinović 64, a ukupno je 190 prema 160 za Mladenova. Na redu je i naša peta igra, u pitanju je muzička igra koja se zove Setime se. Dakle, malo ćemo slušati muziku, onda idemo na pitanja. Biće šest numera, evo je prva za Mladenova. U kom gradu je premijerno izvedena opera Traviata? Hajde da probamo Rim. Ne. Firenze. U pitanju je Venecija. Idemo na drugu numeru. Prva poznata grupa u kojoj je Clapton svirao bila je... Yes. Modelo? Ne mogu se. Tačan odgovor je Yardbirds. Čarobni flaš. Bora Dugić. Tačno. Autor ove serenade je... Beethoven. Nije. Mozart. Jeste. Peta numera. Skandal kolo i čarobna harmonika pod prstima. Golubović. Ne znam, dalje. Pod prstima Branimira Baneta Đokića. I za kraj ove igre. J'aime flâner sur les grands boulevards. Y a tant de choses à voir. Chansonnier i glumac, jedan od simbola Pariza i Francuske. Dalje. Charles Aznavour. Tačan odgovor je Yves Montand. I naša muzička igra Setime se je ovde gotova. Da vidimo rezultat i tabelu sada. 90 prema 64 je za Mladenova, a ukupno Mladenov vodi 196 prema 160.
Evo nas kod Berze. Berza je šesta igra po redu, igra u kojoj takmičarima nudimo pet oblasti, gde kada izaberu oblast idemo na licitaciju. Takmičari onda licitiraju koliko će dati tačnih odgovora i ko licitira više igraće igru i pokušati da osvoji poene. Da vidimo kako je stanje sa oblastima, šta smo to danas pripremili za ovo četvrtfinale. Filmovi, reditelji, brojevi u naslovima, filozofi sveta, sportske legende sport i naši olimpijci 2021. Šta vam se ovde najviše dopada da čujemo? Pa nek bude filmovi, reditelji. Prva oblast. A pitanje glasi ko su reditelji ovih naših filmova? Dakle, mi vam dajemo naslove domaćih filmova, vi treba da nam kažete ko su reditelji. Da krenemo sa licitacijom. Dva. Četiri. Prodat. Igraće Vojnović. Dara iz Jasenovca. Dalje. Mrak. Dalje. Otac. Srdan Golubović. Tako je, Vikin sa Ćaletom. Srđan Dragović. Ne, nečista krv. Dalje. Ključ. Dalje. Ajvar. Sergej Trifunović. Stado. Dragan Bjelogradić. Ne. Oaza. Dragan Bjelogradić. Lihvar. Dalje. Jedini Dalje. Izlaz. I Strahinja Banović. Dalje. Ništa, nažalost nije bilo dovoljno. Nastavljamo dalje sa ovom igrom, vraćamo se na oblasti i sada Vojnović bira svoju oblast. Brojevi u naslovima. Brojevi u naslovima. Dakle, treba na ove crte da dopišete brojeve. Ovo će biti naslovi poznatih filmskih i književnih dela. Pogledali. Može šest. Može šest. Sedam. Sedam. Lepo. Dobro. Igraće Mladenov. Solunska. Petorka. Kvaka. Osam. Apsolutni. Sto. Tačno. Stalag. Osam. Stolica. Osam. Godina samoće. Sto. Putnik. Osam. Tako osam. Je. Nedelja. Osam i po nedelja. Ne, devet i po. Ja. Butterfield. Butterfield. Sedam. Tu vam je osam. Žigosanih. Dvanest. Dana Kondora. Šest. I varljivo. Leto 68. Tako je, pet tačnih odgovora, sedam je licitirao Mladenov. Nažalost, ostaje bez poena. Poene dobija Vladimir Vojnović. I da vidimo sada tabelu nakon ove zanimljive berze. Mladenov ima 98 poena, Vojnović 78, a ukupno je 204 prema 174. Spremni smo za igru toplo-hladno u kojoj ćemo redom otvarati polja iza kojih se nalaze određeni pojmovi. Iza prvog polja krije se pojam koji glasi Zlatna groznica. 30 poena vredi, izvolite. Kalifornija. Ništa. 18. vek. 1835. San Francisco. Dalje.
korak Viktorija. Kanada. Ne. Australija. Ne. Tramvaj, Elton John. Vojnoviću. Melbourne. Bravo. Bravo, to je tačan odgovor. 16. olimpijske igre, najveća kargo luka, Grand Slam turnir, Novak Đoković, 5 miliona stanovnika, aboriđini, autoindustrija i Australija. To su dakle bila polja. Melbourne je tačan odgovor, glavni grad države Viktorije u Australiji. Poznat je po atraktivnim starim tramvajima. Elton John je kupio jedan i preneo ga u Englesku. Domaćin olimpijskih igara 1956. godine, počeo je da se gradi 1835. a nagli razvoj bio je za vreme Zlatne groznice. I za kraj imamo i drugu asocijaciju, drugi deo naše poslednje igre, pa ćemo ponovo otvoriti polje koje nosi 30 poena. Arena Pula. Koloseum. Ne. Atomsko sklonište. Živojin Žika Pavlović. Dalje. Da. Zatim, Zlatni pečat. Dragan Bjelogrlić. Ne. Dalje. Evo još jedna koraka. Variety, reditelj 2001. godine. Šijan. Ne. Zafranović. Ne. Kritičari San Sebastian. Da. Paskaljević. Da. Tako je. Tako je, Mladeno, lakše se diše. Da vidimo ostala. Da vidimo ostala polja. Legija časti, uprkos magli, nekoliko reči o ljubavi, san zimske noći, pas koji je voleo vozove, tango Argentino, vreme čuda, čuvar plaže u zimskom periodu i Goran Paskaljević kao tačan odgovor. Nosilac francuskog priznanja Legije časti, Zlatnog pečata, Jugoslovenske kinoteke, nagrade Živojin Žika Pavlović, nagrada kritičar na festivalu u San Sebastianu, a ostalo su naslovi njegovih filmova i televizijskih projekata od studentskih dana do poslednjih ostvarenja. Drugi susret trećeg četvrtfinalnog para je završen. Da vidimo kojim rezultatom. Vladimir Mladenov danas je ostvario 113 poena, a Vladimir Vojnović 98 poena. Da vidimo i ukupno. 219 poena sakupio je Mladenov, a 194 poena Vojnović. Dobili smo trećeg polufinalistu 18. ciklusa kviza Naslovna strana, to je Vladimir Mladenov. Vladimire, čestitam. Hvala. Ja sam osjećala sve vreme neku tenziju ovde, baš ste se borili onako lavovski i čuli smo kako vam je pao kamen sa srca kada ste pogodili Paskaljevića. Pa jeste, bojao sam se da ne izgubim zbog toplo-hladno, protivnik je bio izuzetan na toj igri i generalno mu čestitam na odličnoj borbi. Vraćao se iz mrtvih par puta, stvarno na kraju me stigao, tako da baš je bilo napet. Jeste. Ali eto, na kraju je presudio Paskaljević. Tako je, čestitke još jednom, vidimo se u polufinalu. Hvala. Vojnoviću šteta, tako je malo falilo, stizali ste. Čak i vodili u nekim trenucima, ali eto, nije se dao. Pa da, u stvari ja sam pobeo početkom druge epizode, međutim, izdao me broj, posle nisam uspeo da uhvatim priključak. Nema veze, zadovoljan sam svojim učešćem u ovom ciklusu, čestitam Mladenovu, dobra partija na obe strane i uživao sam u i danas i u prethodnih par epizoda. Jeste, bilo je sjajno, hvala vam na tome. Vladimire, za vas imamo knjigu Kad se vijorila srpska zastava na Beloj kući. Eto. Posle Prvog svjetskog rata. Eto. Pa možete da čitate i opširnije o tome. Poštovani gledalci, završavamo ovde druženje. I vidimo se sutra u isto vreme na istom mestu. Mi vas čekamo, želimo vam prijatno veče i ostanite uz program Happy Televisi. Doviđenja.